Na otvaranju novoformirane službe radiologije direktorica Zdravstvenog centra Kruševac dr. Slobodanka Jotić je istakla da je Republički fond za zdravstveno osiguranje obezbedio $1.000.000 za osposobljavanje rentgen aparata, a prostor je rekonstruisan sredstvima zdravstvenog centra. Mi smo odlučili da je ovo najadekvatnije mesto da se ponovo formira, znači, jedna služba radiologije, tim pre što za službu radiologije mora da postoje posebni prostor i posebne izolacije od rentgen zračenja, a u ovom prostoru i u njihovim zidovima postoje te olovne ploče. Ova služba će biti deo primarne zdravstvene zaštite, odnosno novoformiranog doma zdravlja, gde će raditi 3 radiologa i 2 tehničara. Služba radiologije je nova služba u domu zdravlja i bazirat će se na uslugama primarnog nivoa zdravstvene zaštite. Naime, znamo i svi da je prioritet primarne zdravstvene zaštite preventiva, tako da će pored onih osnovnih pregleda bavit će se i preventivnim pregledima, odnosno u ovom slučaju mamografijom. Otvaranju je prisustvovao veliki broj ličnosti iz političkog i javnog života Kruševca.